Dobar dan, poštovani slušaoci. Ovo je još jedno izdanje emisije Feniksov informator u kojoj možete čuti sve informacije relevantne za studente. Redovna profesorica Filološkog fakulteta Rajka Glušica izabrana je za predsjednicu Upravnog odbora Univerziteta Crne Gore. Glasanje za novog predsjednika uslijedilo je nakon konstatovanja ostavke dosadašnjeg predsjednika Upravnog odbora Duška Bjelice, koji je podnio ostavku na lični zahtjev. Studentima koji se po prvi put upisuju u prvu godinu master studija u studijskoj 2020. i 2021. godini odobrava se plaćanje naknade za studiranje u 3 rate po semestru, navodi se u zaključku koji je donesen na juče održanoj sjednici Upravnog odbora Univerziteta Crne Gore, a na osnovu dopisa Studentskog parlamenta Univerziteta od 10. decembra 2020. godine. U ljetnjem semestru prvu ratu studenti mogu uplatiti do 15. februara, drugu do 15. aprila, a treću do 1. juna ove godine. Studenti osnovnih specijalističkih i master studija koji su upisani u prvu godinu osnovnih ili specijalističkih studija prije 2020. a 2021. godine dužni su da prilikom upisa naredne godine izmire sve finansijske obaveze iz prethodne godine kako bi imali status studenta u skladu sa zakonom. Da bi iskoristili pravo plaćanja školarine na rate, studenti su dužni da podnesu pisani zahtjev na obrascu koji je sastavni dio odluke, a dostupan je na sajtu Univerziteta Crne Gore. Obrazac će se dostaviti organizacionim jedinicama na realizaciju kao i Studentskom parlamentu Univerziteta Crne Gore. Zahtjev sadrži izjavu studenta o prihvatanju obaveze plaćanja školarine u punom iznosu, nezavisno od eventualne promjene statusa, uključujući ispis nakon početka studijske godine. Studentsko vijeće Pravnog fakulteta Univerziteta Crne Gore u saradnji sa Vijećem studenata Ekonomskog fakulteta i Vijećem studenata Fakulteta političkih nauka organizuje humanitarni turnir u šahu. Na turniru će učestvovati kako profesori, tako i studenti. Tempo po igraču će biti 7 minuta po partiji. Turnir će se održati 19. februara u svečanoj sali Pravnog fakulteta. Prijava za učešće na turniru se plaća 5 eura, a sva prikupljena sredstva bit će uplaćena Fondaciji Budi human za pomoć Nataliji Ljumović. Natalija je rođena hitnim carskim rezom u 36. nedjelji trudnoće. Po rođenju nije zaplakala, već je nakon reanimacije hitno prebačena na neonatologiju, gdje je priključena na aparate za disanje. Kao posljedica nedostatka kiseonika pri rođenju, Natalije nema akt gutanja ni sisanja, već hranu uzima isključivo na sondu kroz nos. Natalija ne ispušta glas jer je u potpunosti afonična. Kako bi se njeno stanje poboljšalo, potrebni su adekvatni lijekovi koji su dostupni u Makedoniji i bez kojih nije moguće doprinijeti poboljšanju njenog zdravstvenog stanja. Prijave studenata za turnir u šahu vrše se putem maila studentskovijeće.pf@gmail.com pod naslovom Turnir u šahu. Prijave su otvorene do 18. februara u 12 časova, nakon čega će žrijebom biti utvrđeni parovi i runde turnira. Novac za prijavu studenti će biti u prilici da dostave na stolu za registraciju koji će se nalaziti neposredno ispred svečane sale. Fakultet dramskih umjetnosti Univerziteta Crne Gore pridružio se regionalnoj inicijativi usmjerenoj prema sprječavanju i prevenciji nasilja, zlostavljanja i seksualnog uznemiravanja i zloupotreba u nastavnim procesima i najoštrije osuđuje svaki oblik uznemiravanja u okviru naše akademske, institucionalne i šire društvene zajednice. Pozivaju i ohrabruju sve studentkinje i studente da im se obrate i prijave svaki vid nasilničkog ponašanja i zloupotrebe položaja i obavezuju se da će poštovati princip povjerljivosti i privatnosti i pokrenuti postupke sankcionisanja, sprječavanja i prevencije ovakvih pojava i ponašanja. U skladu sa tim formirana je i Komisija za sankcionisanje i prevenciju takvih pojava koju čine profesorica Dubravka Drakić kao predsjednica komisije, zatim docent dr. Edin Ješarović kao član komisije, profesorica Marija Perović, član komisije, Jovana Bojović, također članica komisije, kao i magistarka Jelena Mišeljić, koja je također članica komisije.
Više od 50 nastavnika osnovnih i srednjih škola iz cijele Crne Gore, polaznici su u radionice medijski opismenjeni predavači, preduslov za kvalitetno obrazovanje Zumera i generacije Alfa, koje realizuje Fakultet političkih nauka u saradnji sa Agencijom za elektronske medije u okviru projekta Medijska i informacijska pismenost u funkciji razvoja, kritičkog mišljenja i zagovaranja mladih. Aktivnosti se realizuju kroz tri radionice, od kojih je prva održana juče, a druge dvije održavaju se danas 28. i sutra 29. januara. Radionice su dio zajedničkog regionalnog programa Dijalog za budućnost, koji u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Srbiji sprovode UNESCO, UNICEF i UNDP. Vlada Bavarske nudi crnogorskim studentima stipendije za kurseve njemačkog jezika u 2021. godini. Stipendija za kurseve u Bavarskoj pokriva troškove školarine, smještaja i hrane, a u slučaju online kurseva bit će pokrivena i školarina za kurseve. Studenti i mladi akademci svih disciplina sa srednjim nivom znanja njemačkog jezika, najmanje B1 nivo, iz Albanije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Kosova, Crne Gore, Sjeverne Makedonije, Rusije, Srbije, Slovenije i Ukrajine, mogu se prijaviti za Bajhoz stipendije u 2021. godini. Prilikom prijavljivanja za ove stipendije, studenti moraju imati makar 2 semestra završenih studija i dostaviti prateću dokumentaciju sa ocjenama tokom studija. Studenti svu dokumentaciju dostavljaju putem maila na adresu Bajhosta najkasnije do 23. marta. Sve ostale informacije o kursevima i procesu prijavljivanja dostupne su na sajtu i Facebook stranici Bajhosta. Zbog trenutne pandemije COVID-19 još nije određeno koji ljetni kursevi će biti održani na bavarskim univerzitetima u 2021. godini. Raspodjela stipendija će se odvijeti od aprila do juna, saglasno dostupnim kursevima online i na univerzitetu u Bavarskoj. Poštovani slušalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Feniksov informator. Sa novim pričama čujemo se sljedeće sedmice. Do tada vam šaljemo tople pozdrave. Emisiju uredila i vodila Nevena Kovačević.